Za vojsku Srbije, kao i za sve vojske u svetu, pitanje ljudskog potencijala predstavlja najveći izazov, rekao je ministar odbrane Miloš Vučević. Vojska Srbije nudi danas daleko bolje uslove i za profesionalne vojnike, ali i za podoficire i oficire. Otvorili smo čitav niz oglasa, ali i konkursa, usavršavanja. Znači, i ljudi koji su van sistema, mi pozivamo da budu deo sistema Vojske Srbije, ali i ljudi koji su u sistemu da mogu da napreduju. Znači, da mogu da napreduju svoje karijere, da imaju bolje pozicije, bolje položaje, formacijska mesta i bolje plate i prinadležnost. Veliku stvar smo uradili sa ovim platama za pripadnike specijalnih jedinica. Primili smo prvih 300 specijalaca, oni su raspoređeni u tri jedinice, 63. padobransku brigadu, 72. brigadu specijalne operacije i posebno odred vojne policije Kobre. Raspisali smo 1. avgusta i taj oglas traje do kraja septembra prijem, odnosno konkurs za prijem u 72. brigadu i Kobre, ali ne samo to, nego smo pozvali i za nove tenkiste, artiljerce, raspisat ćemo za izviđače, pešadince, znači sve one vidove, odnosno rodove vojske koji su nam potrebni, mi ćemo jačati. Nudimo bolje uslove, rastu plate, raste standard. Otkočili smo višedecenijski problem od raspada Jugoslavije sa rešavanje stambenih problema ili pitanja za pripadnike Vojske Srbije. Naravno da tu ima puno nasleđenih problema, ali nešto se dešava, da kažem, na bolje, a ne na gore ili ne stagnira se. Ja verujem da ćemo imati veći broj pripadnika Vojske Srbije, koristiti priliku zaista sve momke i devojke koji sebe vide kao pripadnike Vojske Srbije da se prijave. Nije to samo pitanje plate. Nije to samo pitanje da imate mogućnost da kupite jeftinije stan i neke druge prinadležnosti. Tu je i snažan osjećaj emocija, patriotizma. Snažna ekonomija države, snažna vojna industrija takođe su važni faktori u odbrani Srbije. Potrebna je jaka ekonomija za jaku vojsku. Naravno, jaka država, jaka politička volja da imate vojsku i da ulažete u svoju vojsku, da to politika države, ali i da imate ekonomiju koja može to da prati. Te ugovori koji su potpisani su veoma značajni. To nisu pare koje su iz budžeta, to je novi iznos novca koji je obezbeđen za odbrambenu industriju Srbije, a time i za vojsku Srbije. Potpisali smo ugovore u vrednosti od 9,7 milijarde, znači nešto više od 80 miliona evra. 9,7 milijarde dinara, odnosno nešto više od 80 miliona evra. Da za taj iznos, za taj novac, naša namenska industrija proizvodi od municije do složenih borbenih sistema. Znači, od onog najprostijeg, da kažem, programa, od kalibara za puške, pištolje, pa do složenih borbenih sistema, samohodnih haubica, oklopnih vozila i modernizacije tenkova, sve ono što se radi. A od 9,7 milijarde, 6,2 milijarde je direktno poručbina Ministarstva odbrane od strane prema nemačkoj industriji za vojsku Srbije. Znači, 6,2 milijarde će u vrednosti 6,2 milijarde naoružanja i opreme će doći iz naše namenske industrije u vojsku Srbije. A 2,5 milijardi, odnosno, izvinjam se, 3,5 milijardi su za izvoz i time pokazujemo da namenska industrija pomaže i u bilansu, odnosno balansu uvozno-izvoznih odnosa, odnosno situacija u našoj državi. Naravno, ovo je direktni impakt i podrška namenskoj industriji. To je život i za Valjevo, odnosno Krušik, i za Slobodu u Čačku. To je nešto što drži u životu FAP Priboj, to je nešto što drži prvu petoletku u Trstaniku, to je nešto što čuva zastavu oružja i zastavu Tervu u Kragujevcu, Teleoptiku u Zemunu i mnoge druge namenske fabrike u sastavu namenske, Jumko je uključen kao Vranje, da nekog ne preskočim, Lučani, naravno, koji su uvek deo cele te konfiguracije. Pogledajte koliko je to značajno, ne samo sa nivoa nacionalnog, nego i sa lokalno-regionalnog. To držite ljude u poslu, to držite ljude, žive, te sredine žive. Iz toga ti ljudi žive u tim krajevima, imaju plate, finansiraju se lokalne samouprave. Velika stvar svakako za našu državu, svakako za Vojsku Srbije. Ministar Vučević kaže da se na ovaj način vraća pravi odnos između naroda, države i vojske. Da vojsku Srbije vratimo na njeno istorijski zasluženo mesto.